Ratni zločinac, bivši komandant vojske RS-a Ratko Mladić, koji je u junu prošle godine pravosnažno osuđen u Hagu na doživotnu robiju, uskoro bi iz haških prostorija mogao biti prebačen na odsluženje zatvorske kazne. Odluku koja zemlja će to biti i koji zatvor će donijeti sudija Karmel Agius, predsjednik Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove, uprkos pokušajima negiranja presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, veličanje ovog ratnog zločinca, postavljanju i slikanju murala Mladića na javnim prostorima, kao što je to bio slučaj u Beogradu i pojedinim gradovima Bosne i Hercegovine u manjem BH entitetu, odluke Haga su neupitne. Podsjećamo, bivši komandant glavnog štaba vojske RS-a i dugo vremena najtraženiji haški optuženik, pravomoćno je 8. juna 2021. godine osuđen na doživotni zatvor za genocid u Srebrenici, progone Bošnjaka i Hrvata, teroriziranje građana Sarajeva i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce, odnosno za ratne zločine počinjene u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. godine. Pravomoćnom i konačnom presudom koju mu je izreklo žalbeno vijeće mehanizma za međunarodne krivične sudove, potvrđena je prvostepena presuda od 22. novembra 2017. godine, te je okončan proces za najteže zločine počinjene na tlu Europe nakon Drugog svjetskog rata. Žalbeno vijeće odbacilo je sve žalbe koje je uputila Mladićeva odbrana. Zločinac Mladić je 22. novembra 2017. proglašen krivim za 10 od 11 tačaka optužnice. Konačna presuda u ovom predmetu izrečena je nakon gotovo 26 godina od podizanja optužnice protiv Mladića, te utvrđena odgovornost jednog od ključnih aktera rata u kojem je ubijeno više od 100.000 ljudi, te protjerano više od 2 miliona stanovnika BiH. Inače, ne postoji vremensko ograničenje u kojem Mladić treba biti poslan na izdržavanje kazne iz Haga.